Još jednom sa velikim zadovoljstvom imam čast da mogu uručim kao najbolji platnu u pravnoj sredini lokalnoj zajednici u regionu, a vama kao načelniku i općinskom čestitam. Jedno ovdje, molim vas. Izuzetno smo privilegovani i radosni što smo primili ovako predsjedno priznanje, priznanje za najtolerantniju lokalnu zajednicu u regionu, nagradu koja nosi jedan ako simboličan naziv Mala Evropa, jer se upravo Evropa baštini i temelji na vrednostima koje jesu proistekle iz borbe protiv fašizma i pobede nad nacizmom, na principima i postulatima mira, tolerancije, čovjekoljublja, a jesu u osnovi našeg suštinskog bića koje se evo već neguje gradi vekovima. Ono na čega smo posebno ponosni mi kao Subotični jeste činjenica da taj stepen tolerancije, mira, uvažavanja, saradnje nismo postigli zahvaljujući i posredstvom pregovarača međunarodnih mirotvoraca, nego smo to postigli međusobnom komunikacijom kroz vekove. Jedino ovakva sredina kao što je naša, multikulturalna, višenacionalna, multikonfesionalna može da proizvede te vrednosti, da ih baštini. I ne samo sredina koja je multikulturalna, nego koja teži interkulturalnosti, dakle međusobnom proživanju, komunikaciji, saradnji različitih kultura, različitih naroda. Naravno, uvažavanje legitimnog prava različitih nacionalnih zajednica da neguju svoj identitet. To se najbolje očituje, najbolje sprovodi kroz kulturu, mi smo toga svesni i zato Subotica izdvaja značajna sredstva upravo za promovisanje kulturnih i aktivnosti nacionalnih zajednica koje ovdje žive. To se na kraju vidi kroz naš budžet, dok lokalne zajednice u našoj zemlji izdvajaju oko 6% svog budžeta, u Subotici je ta izdvajanja su značajnija, oko 11%, sa druge strane pomažemo i rad nacionalnih savjeta sa 5 miliona dinara u budžetskoj 2013. godini. Dakle, ideal našeg međusobnog suživota je negovanje sopstvenog identiteta, ali pre svega negovanje jednog građanskog društva u kome ćemo živjeti jedni ne pored drugih, nego jedni sa drugima. Evropski pokret u Bosni i Hercegovini svake godine u Dana Evrope dodjeljuje priznanja pojedincima kolektivima koji su na bilo koji način doprinijeli progresu u procesu evropske integracije kako kod nas u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu, odnosno u izgradnji multikulturalnih sredina. Ove godine imamo zadovoljstvo i čast da smo naše priznanje Mala Evropa, najtolerantnija lokalna zajednica u regionu, mogu da uručimo gradonačelniku Žuliću, odnosno gradonačelniku Subotice, jer smatramo da je Subotica jedan pozitivan primjer, ne samo kod vas u Srbiji, nama u regionu, nego mnogo šire u cijeloj Evropi, kako je moguće da ljudi različitih nacija, kultura, religija u miru žive, sarađuju, da budu prijatelji, da izgrađuju bolje društvene odnose. Evropski pokret u Bosni i Hercegovini je priznanje Mala Evropa ustanovio prošle godine, kada smo po prvi puta opštinu Prnjavu iz Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine, proglasili Malu Evropu najtolerantnijim gradom u Bosni i Hercegovini, jer tamo i pored svih događanja koja su bila u nedavnim ratovima na Balkanu, odnosno kod nas u Bosni i Hercegovini, i pored svih strahota kao što su Srebrenica, neka druga mjesta, u Prnjavu je sačuvan duh multikulturalnosti gdje živi 12, danas živi 12 nacionalnih manjina, 3 konstitutivna naroda i na najbolji način pokazuju da je moguće i pored svih poteškoća graditi multikulturalno dobre odnose i zajednicu koja će biti primjer u regionu. Ove godine priznanje u Bosni i Hercegovini Mala Evropa dobio je grad Vilna, koja je također multikulturalna sredina, tako da su sad mislim već imali saradnje, a proglasili smo i mjesnu zajednicu Vljanju, koja je nedavno daleko od Bijeljine, kao najmultikulturalnijom mjesnom zajednicu u Bosni i Hercegovini. Ove godine, dakle, Subotica po prvi puta imali smo tu čast da Subotici kao prvom gradu u regionu uručimo ovo priznanje, a namjer nam je da našu ideju, naše priznanje Mala Evropa proširimo na regionu mnogo šire. Siguran sam da će naši partneri iz Europske unije se složiti s nama, većina se njih složila da smo razgovarali s njima, da je Subotica više od jednog vijeka jedan pozitivan primjer za mnogo širi region, ne samo Balkan i zemlje bivše Jugoslavije, nego i za Europu. A Europa sama po sebi je skup od blizu 500 miliona građana,
gdje jedan od osnovnih principa je kultura različitosti, njegovanje bogatstva različitosti, njegovanje multikulturalnosti i dobrih odnosa. U Europi svaka nacija, svaka religija, svaki čovjek ima svoje mjesto i mi treba u regionu da pokažemo da smo spremni i sposobni da prihvatimo taj osnovni europski motiv. A Subotica u svakom slučaju predstavlja ne samo u Srbiji, nego i mnogo šire jedan pozitivan primjer. Subotica je što se toga tiče, ne samo toga, dakle i što se tiče nekih drugih stvari, Subotica je već dobrano, jednom mnogom postaje da i Srbija slijedi sufine Subotice i da je po Subotici sigurno sam da bi Srbija bilo u Evropskoj. Na koji način i koliko dugo ste pratili dešavanja u Subotici? Evropski pokret u Bosni i Hercegovini ima svoju komisiju koju čini 8 do 10 članova, koja godinu dana dugo prati i razmatra prijedloge na kako i na koji način da se to nekom godinu naše priznanje. Mi smo i više puta boravili u Subotici i neki naši članovi, među ostalih i ja sam također jedan od tih članova koji smo često boravili u Subotici. Razgovarali smo sa običnim ljudima. Mi znamo da i Subotica ima nekih određenih problema kao i svaka lokalna zajednica u današnje vrijeme. Ali u vrijeme kada je Balkanom, odnosno bivšim Jugoslavijom, popadao ta pošast rata i kada znamo to što smo svi prošli i vi u Srbiji, a i mi u Bosni i Hercegovini, stvarno je za pohvaliti kakvi su međuljudski odnosi u Subotici, na koji način se ti određeni problemi prevazilaze. Ja se nadam stvarno da će Subotica i Vojvodina sačuvati, uspjeti da sačuvaju tu svoju multikulturalnost, da prednjači u mnogo širim okvirima, ne samo u bivšoj Jugoslaviji, odnosno Srbiji ili u regionu. Ako dozvolite, imali smo priliku, sjećam se dobro, 2003. godine, kada smo mi u Bosni i Hercegovini, još uvijek sa tim, mi se još uvijek na kraju krajeva u Bosni i Hercegovini dijelimo po nacionalnim torovima. Ja, recimo, kao Srbin koji živi u federaciji, nemam pravo se kandidujem u budem predsjednik države. Bošnjak ili Hrvat koji su u Republici Srpskoj nemaju pravo se kandidujem da budu predsjednici Bosne i Hercegovine. Ja, ako hoću se kandidujem predsjednika, moram predstaviti u drugi entitet, tako isto i moje kolege Bošnjaci i Hrvati iz drugog entiteta. I to je još jedan pokazatelj koliko mi cijenimo u Bosni i Hercegovini, jedan primjer kao što je Subotica, gdje svaki građan ima jednaka pravo se kandidujem da bude biran. Vi znate da je Bosna i Hercegovina nama je jedan od glavnih uslova ispunjenje presude Sejić Finci, Europskog suda za ljudska prava, i dok god Bosna i Hercegovina promijeni taj ustav, tu stavku, tu rasističku stavku u našem ustavu, mi nećemo moći da pretvorimo. Tim više mi cijenimo i pozdravljamo za načelnika, njegovih srednika, ali prije svega građana Subotice na očuvanje multikulturalnosti.